Novac za realizaciju projekta izučavanjem istorije do pomirenja, koji provode Narodna i univerzitetska biblioteka Republike Srpske u partnerstvu sa ACED-om, Agencijom za saradnju, edukaciju i razvoj, Europska unija je obezbijedila kako bi ljudi demokratskim usaglašavanjem oko činjenica nalazili zajednički jezik i kada su u pitanju važni događaji iz prošlosti, kao što je Prvi svjetski rat. Profesor dr. Željko Vujadinović, istoričar, učesnik u projektu, objašnjava da se on sastoji od tri dijela. Prvi, objavljivanje i distribucija knjige Vladimira Dedijera Sarajevo 1914. i stenogram sa suđenja mladobosancima. Drugi dio je prikupljanje članaka o sarajevskom atentatu i Prvom svjetskom ratu objavljenih u tom periodu u europskim zemljama. Treći dio je snimanje dokumentarnog filma koji je prikazan i sinoć na Europskom univerzitetu. Taj film traje oko sat vremena i kažem, on je mješavina jednog dijela dokumentarnih priloga iz same 1914. godine, a s druge strane je također i današnji prikaz situacije na ta zbivanja. Javna debata o historijskim dešavanjima toga doba i samom projektu drugi je njegov aspekt, što se desilo i sinoć u amfiteatru Europskog univerziteta u Brčkom. I kroz te aktivnosti pokušavamo postići ciljeve projekta, a to su razvoj kulture dijaloga u izučavanju historijskih tema, da bi se smanjili negativni stereotipi u materijalima koji se bave historijskim temama u Bosni i Hercegovini. Predstavnici ovog projekta posebno su naglasili sinoć u raspravi vođenoj na Europskom univerzitetu da ovaj poduhvat koji je iniciran stogodišnjicom Sarajevskog atentata i Prvog svjetskog rata ima za cilj da istraživanjem činjenica predstavi referentnu istinu koja će eliminisati prostor za tenzije i graditi ambijent pomirenja na ovim prostorima.